Milinković ima pravo na još jednu. Raickovic, kakav gol! Sa centra Miloš Raickovic, 2-0! 2-0, najljepši moment na utakmici. Evo ide da podiri radost sa svojim cimerom Petrom Grbićem. Kakav potez Miloša Raickovića! Najprije protiv Koma pogodio za tebe Špica, ovo je definitivno onaj gol Sekulića prije neko... A sada fenomenalan gol Raickovića, nevjerovatno. Učinilo mi se prvo, pa zašto sam zastao da ta lopta ide vani, međutim, završila je u rakljama. Nevjerovatan gol. Pa nevjerovatan gol, evo vidite da se neki hvataju za glavu i na moment sam se zapitao, je li moguće da ćemo vidjeti uživo u našoj ligi jedan ovakav pogodak, ali eto. Dešava se I nije prvi put, naprotiv. Kako je pogodio, samo vidite tamo I gradonačelnika Podgorice koji aplaudira. Pogledajte ovaj drop udarac, zbog toga ispalo I snažnije. Ispalo I snažnije nego što jeste, ali prije svega Draško Božović koji namjerno vraća njemu na 25 metara. Čuković, zadavila to Raickovic. Sami mora I tis, kakav potez 4-0.